Bože Bog i dobar dan, poštovani gledalci, poštovani slušalci. Kaže se, evo dan koga sotvori Gospod, dan kada smo dočekali rođenje Gospoda i spasa našeg Isusa Hrista. U prethodnih 40 dana trudili smo se u postu, trudili smo se u ispovesti, trudili smo se u pričešćivanju, trudili smo se u samo ispitivanju kako voditi svoj život, kako se ophoditi i kako postupati prema drugima. To je, možemo reći, uvertira ovaj današnji veliki praznik, praznik kada obeležavamo rođenje Gospoda Isusa Hrista, rođenje Bogo. Rođenje Bogo čoveka, Boga koji je uzeo telo čovečije, koji je došao radi nas, radi ljuda ruskog, radi spasenja našeg. Pre nego što se osvrnemo na današnju temu, temu rođenja Gospoda našeg Isusa Hrista ili još možemo reći Božića, želeo bih da napomenem da današnju emisiju realizujemo u saradnji televizije BAP i radija Tavor. Možemo reći da je ova emisija kruna saradnje protekle 2011. godine i svega ono što se zajedno radilo. No, vraćamo se na današnju temu, temu Božića, a povodom toga razgovaramo sa ocem Stevicom Ilićem, parohom Bačkopalanačkim. Oče, pomože Bog i Hrist se rodi. Bog ti pomogao, Igore, i tebi, i svim našim gledalcima i slušalcima, i vaistinu se rodi. Za početak da kažemo koliko je rođenje Gospoda našeg Isusa Hrista, Božić, bitno za nas danas pravoslavni hrišćani i koja je uopšte suština Božića? Govoreći o značaju rođenja Hristovog za čoveka, mogu slobodno da kažem da je on toliko značajan da je u toj meri važan za čoveka i za uopšte njegovo bitisanje, da čovek u stvari ne bi bio ni spašen bez rođenja Gospoda našega Isusa Hrista. Svi znamo, čitajući Stari Zavet, da je naš praotac Adam sagrešio i da je izgubio tu zajednicu sa Bogom, zajednicu u kojoj je obitavao i zajednicu iz koje je crpio svoj identitet. Gospod Hristos se naziva novim Adamom. Ono što je prvi Adam propustio, izgubio, to sada nadoknađuje drugi Adam, Gospod naš Isus Hristos, koji se rađa u istoriji, koji se rađa po blagovoljenju svoga Oca Nebeskog, po njegovom domostroju spasenja roda čovečijeg, jer čoveku je bilo obećano da će doći spasitelj i da će se roditi u Starome Zavetu, i to su svi i prorokovali u Starom Zavetu proroci i najavljivali rođenje spasitelja, Mesiju, koji će iskupiti rod ljudski od propasti, od smrti i od greha u koje je čovek ušao svojom slobodnom voljom, svojom neposlušnošću zapovesti Božijoj, i koji je rekao Gospodu ne, da ne želi da bude s njime u zajednici, nego
da želi da on sam bude Bog. Zato i cilj dolaska Hristovog i rađanje, ovaploćenje, primanje tela čovečijeg jeste zato da se čovek ponovo spase, da ponovo se uzdigne na ono mesto gde nekada jeste bio, a to mesto je u zajednici sa Bogom, našim tvorcem. Se vratimo malo na istoriju i prve vekove hrišćanstva, kada zapravo hrišćani počinju da proslavljaju rođenje Gospoda našeg Isusa Hrista. U prva tri veka hrišćanstva rođenje Hristovo se nije praznovalo iz jednog hrišćanskog ubeđenja da ono što čovek treba da slavi jeste smrt. Iz tog razloga što se smatra i hrišćanska crkva smatra i uči da smrt u stvari jeste rođenje za život večni. Prestankom ovozemaljskog života nastaje jedan drugi život za koji se hrišćani neprestano spremaju i za koje neprestano streme. To je svakako uticalo i na to da u prva tri veka hrišćani su bili gonjeni. I iz svega toga sledi da su hrišćani smatrali da je nečije rođenje u stvari samo rođenje još jednog smrtnika i da prava domovina hrišćana nije ovde na zemlji, nego da je prava domovina i naseljenje svakog hrišćanina u stvari carstvo nebesko u zajednici sa Bogom. Iz toga sledi da hrišćani nisu iz početka slavili rođenje Hristovo, ali se to promenilo vremenom, tačnije početkom 4. veka, kada je hrišćanska crkva postala slobodna i kada su gonjenja hrišćana prestala i sam taj odnos hrišćana prema ovozemaljskom životu je dobio, da kažemo, možda neku drugu sliku. I do tada se rođenje Hristovo slavilo zajedno sa praznikom Bogojavljenja, sa praznikom kada je Gospod naš Isus Hristos kršten na reci Jordanu od ruke svetoga Jovana Krstitelja. Tek posle tog perioda rođenje Hristovo se slavi posebno i mi danas, evo već vekovima, slavimo i proslavljamo rođenje Gospoda i Boga i Spasitelja našega Isusa Hrista ovde na zemlji. Još ćemo se zadržati na istoriji. Iz Svetog pisma vidimo da je pred sam čin rođenja Gospoda našeg Isusa Hrista kao uvod desila su se mnoga čudesa koje i danas naša Sveta Srpska pravoslavna crkva proslavlja. Jedan od tih praznika su i blagovesti. Kada govorimo o tom vremenu, da li je tada, jel govorimo o jevrijskom narodu, bio spreman da dočeka spasitelja ili, kako su oni rekli, Mesiju? Ceo jevrijski narod, izraelski narod, kako ga još nazivamo, je očekivao spasitelja i Mesiju, očekivao je onoga ko će da ih spase. To su prorokovali i starozavetni proroci i iščekivali dolazak i rođenje spasitelja. Svakako znamo da nemerljivu ulogu, jednu od presudnih uloga u tome činu, ima i Presveta Bogorodica, koja je na čudesan način rodila svoga sina jedinca i Gospoda našega Isusa Hrista, a koje je bilo objavljeno u prazniku koji mi danas proslavljamo, koji nazivamo blagovesti, otuda i taj naziv za taj praznik
blaga vest. Vest da će Presveta Bogomajka da rodi Spasitelja i Gospoda našega Isusa Hrista. Iako ona nije znala kako će se to desiti, jer ona je po ljudskoj prirodi i ljudskom shvatanju na vest Arhangela Gavrila da će da bude majka Boga, da će da bude Bogorodica, odgovorila kako je to moguće kad ja ne znam za muža, ne poznajem bračni život, ne poznajem suprotnički život iz kojeg se rađa novi život. Ali Gospod Hristos se ne rađa onim putem koji se svi mi rađamo, nego se rađa na nadčudesan način, a to je i rekao Arhangel Gavrilo Bogomajci da se ne brine, jer ono što će se začeti u njoj od Duha Svetoga je. I Presveta Bogomajka po svojoj poslušnosti više ispitivala nije, nego je samo rekla: evo sluškinje Gospodnje, neka mi bude po reči tvojoj. Znači, ona je verovala ono je što je Arhangel Gavrilo blagovestio i predala se tom planu domostroja spasenja roda čovečijeg, i da je ona u tom domostroju jedan presudan faktor, da će ona biti majka Boga. I predala se volji Božijoj i predala se onome što će Gospod od njoj da odluči. Tako da veliku udelo u rođenju Bogomladenca ima i tadašnja Marija, koja je živjela u devstvenosti i koja nije znala za bračni život, ali je na čudesan način rodila Bogomladenca Hrista. Videli smo kako je to nekada bilo, kako je danas, kako danas se verni narod prihvata, uopšte narod prihvata rođenje Gospoda Isusa Hrista. Vi to pretpostavljam dobro znate, s obzirom da ste parohijski sveštenik i svakodnevno ste sa narodom, sa parohijanima. Kakva je svest uopšte naroda danas o rođenju Gospoda našeg Spasa Isusa Hrista? Današnja svest savremenog čoveka koji je zauzet mnogobrnim u svetskim stvarima, čoveka koji živi u jednom, kako ga nazivamo, potrošačkom društvu, je zaista takva da čovek nema puno ni vremena da razmišlja o nečemu, pogotovo što ne dovodi u pitanje njegov egzistencijalni život. Božić jeste praznik porodice, Božić jeste praznik radosti, praznik ljubavi, ali pre svega to je praznik kada slavimo rođenje Hristovo i kada slavimo naše spasenje njegovim rođenjem. On se rodio i očovečio. Bog je postao čovek da bi čovek postao Bog. I to je ono što je najbitnije u prazniku rođenja Hristovog. Današnji čovek možda više pažnje pridaje nečemu drugome u prazniku rođenja, negoli onako kako to treba da bude. Više se možda predaje značaj ovo svetskom običaju, badnjaku, trpezi, mir Boženju, prostiranju slame, ali pre svega je bitno da se Božić proslavi kao nada u bolje sutra, da se Gospod Hristos rodio zbog svakoga čoveka, zbog
svakoga onoga koji je stvoren po liku Božjem. Da se Gospod ovaplotio i da svojim ovaplotjenjem donosi i mir, i radost, i blagoslov svakoj porodici. I da pre svega treba da pristupamo prazniku rođenja Hristovog kao oni koji se raduju dolasku Hrista, kao oni koji mu pevaju i koji ga sa radošću očekuju. Da, možemo reći, ako se slažete, sa rođenjem, mi smo svake godine pozvani da se i mi rađamo ponovno u duhu, u nadi ka Carstvu Nebeskom. Da u svome životu neprestano rađamo činjenje dobra, činjenje dela ljubavi. Jer i rođenje Hristovo jeste delo ljubavi i Boga Oca, i Boga Sina, i Boga Duha Svetoga, Svete Trojice. Jer Bog Otac je blagovoleo da se Sin rodi, a njegov jedinorodni Sin poslušan volji Očevoj rađa se u istoriji opet kroz Duha Svetoga i u Duhu Svetome. Rađanje jeste nešto što čoveku pričinjava veliku radost, običnog čoveka. A koliko bi tek trebalo radost da čini rođenje Bogomladenca, rođenje Boga koji je toliko snishodio zbog čoveka da je sam spreman da uzme telo čovečije, i zato je čovek neprestano pozvan od Gospoda da kao što je on snishodio čoveku, tako čovek snishodi svakome drugome čoveku, i da u drugome čoveku gleda ikonu Božiju, da je svaki drugi čovek veoma bitan i važan za naš i za naš život, i da spasenje svoje uvijek možemo naći i u drugome čoveku. Da bi naše duhovno rođenje bilo potpunije, Sveti Otac su potpisali post 40 dana koje, eto, su već sada za nama. Kako treba provediti vreme u postu i na koji način treba postiti? To je sad već vreme prošlo, naravno opet će doći neki naredni Božić, to jest i Božić i naredni post. Uvek isto pravilo možemo reći za post, pa evo možda malo da se osvrnemo kako postiti i kako uopšte provoditi vreme posta. Mi danas prisustvujemo na praznik Božića, kada imamo svečanu trpezu, kada trpeza nije posna, nego naprotiv, trpeza je slavnička, jer svaki veliki praznik, kao što jeste rođenje Hristovo, se slavi i kroz taj vid trpeze, ali ona i današnja trpeza jeste pre svega kruna ovoga perioda koji je iza nas, koji nazivamo Božićni post, kada smo postili i kada smo očekivali praznik Božića. Kad je reč o postu, svi znamo i crkva uči da postoji dve vrste posta. Postoji post telesni ili post fizički, kada se uzdržavamo od masne, jake hrane i oštrih pića, ali postoji i ovaj drugi vid posta, a to je duhovni post. Kada postimo duhovno, kada se uzdržavamo i kada se odričemo svega onoga što nije dobro, kada se uzdržavamo od teških, jakih reči, od svađa, od zavisti, od ljubomore, od gordosti, sujete, i kada stavimo na jednu vagu te dve vrste posta, vidjet ćemo da taj fizički post
nije cilj sam po sebi, nego da je fizički post samo jedno sredstvo, jedno oruđe sa kojim se dolazi do ovog uzvišenijog posta, ovog duhovnog posta. To je cilj svakog posta, pa i ovog božićnog. I mi posteći vežbamo svoju volju, vežbamo svoj duh, vežbamo i svoje telo i tako kao celovi čovek, kao psihofizičko biće, uzdržavamo se i učimo se uzdržanju i volju svoju stavljamo na jedan pravi put. Mi smo ti zaista koji gospodarimo našim telom, a nismo oni koji smo poklekli svojim sopstvenim strastima, svojim sopstvenim željama. Zato svaki onaj koji se uzdržava od te fizičke hrane, tog fizičkog posta, on će biti spreman da se uzdrži sutra i od teških reči, i od svađe, i od svega onome što ne priliči čoveku. I u takvom uzdržanju, u takvoj spremnosti mi očekujemo praznik rođenja Hristovog i na praznik rođenja Hristovog naša radost posta dobija kulminaciju u prazniku rođenja Hristovog, kada se svi radujemo, kada pevamo rođenju i kada osjećamo radost, kada osjećamo bliskost, pre svega sa Gospodom, kada i ujedno i sa svakim čovekom koji nas okružuje. A to je ono što je bitno, da nas praznik rođenja Hristovog okuplja, zbližava, da naši odnosi budu čvršći, budu tešnji, da naši odnosi zaista budu istinski odnosi ljubavi, odnosi praštanja, odnosi takvi da je čovek zaista i spreman da oprosti, a da je spreman i da zatraži oproštaj. Kao što ste i sami rekli, posle prošao svečana trpeza, danas moramo napomenuti, to je zaista potrebno, nekad se malo i pretera u slavlju i u trpezi, gde je mera i na koji način naći meru? Praznik Božića se proslavlja pre svega liturgijski. U svetim hramovima, na svetim liturgijama, gde se pričešćujemo tajnama Hristovim, častom krvlju i telom Hristovim, i na taj način se sjedinjujemo sa Gospodom i sjedinjujemo se svi zajedno u jedno telo, koje mi nazivamo crkva, jer crkva je pre svega zajednica Boga sa čovekom. To je jedan živi organizam. To je pre svega praznovanje Božića. A onda ide i ovaj drugi deo koji zaista utiče na to raspoloženje čovekovog za Božić, kada je trpeza bogata, ukrašena, kada je zaista porodica na okupu, ali svakako da je umerenost u svemu najbolja. Umerenost bukvalno u svemu, kako u veri, kako tako u molitvi, tako i u postu, a tako i u mrsu. Kada čovek posti, treba da bude umeren, da zna da nije bitno samo kakva je vrsta hrane, nego da je bitno i količina hrane koliko čovek pojede. Tako isto i u mrsu, da je čovek toliko svestan da sada kada dolazi Božić, da nam ne dolazi opuštanje u toj meri da se mi sada opijamo i da pretaramo u hrani, u jelu i u piću, i da taj način obesmislimo tu svetost Božića, svetost praznika rođenja Hristovog.
Ta trpeza je nešto što pre svega porodicu, a mi porodicu nazivamo malom crkvom, tamo gde je dvoje i troje sabrani, tamo je i Gospod među njima, a porodica jeste mala crkva, i Hristos, Bogomladenac, se rodio i osvetio porodicu. Imamo i mi božansku porodicu, Presvetu Bogorodicu, Josifa koji je štitio Presvetu Bogomajku, a imamo sina njenog, Gospoda Isusa Hrista, imamo dakle porodicu. I to je smisao pre svega trpeze, da zbliži i okupi porodicu u radosti praznika rođenja Hristovog, a tek onda je ovaj drugi deo, delo hrane i pića. Zato i kažu da je Božić porodični praznik. Da, zato jeste Božić porodični praznik i na neki način čovek je uzdigao Božić možda više od svih ostalih praznika, baš zbog te porodice. Ono što je potrebno da naglasimo, to si napomenuo, i taj deo običajni. Svi znamo da unosimo u svoje kuće slamu, da palimo badnje drvo u oči praznika rođenja Hristovog. Sve su to elementi koji služe u svrsi praznovanja Božića, u svrsi radosti, ali to je pre svega jedan propratin deo, manje važni deo, ali ne nevažni, jer i to čini da porodica osjeća bliskost i da porodica osjeća zajedništvo, pogotovo kada domaćin unosi slamu u svoj dom i kada na taj način od našeg doma pravimo dom one pećine u kojoj se Bogomladenac rodio i doneo spasenje i doneo mir svoj. Na taj način mi očekujemo rođenje Bogomladenca i u svojim porodicama, u svojim domovima, da i u našu porodicu i u naš dom Gospod Hristos donese blagoslova, donese mira Božijeg, donese jednog spokojstva, jedne ljubavi između svih članova porodice, oca i majke, roditelja sa decom, da zaista taj praznik osjećamo kao praznik porodice i da budemo zaista radosni što proslavljamo taj veliki i divni praznik. Spomenuli ste običaje, Božić je prepun raznih običaja. Kako crkva gleda na sve te običaje, pogotovo što u poslednje vreme često ljudi govore da su ti neki običaji iz vreme, iz mnogobožačkog vremena, gde se tu našla paralela i gde se našla mera? U pojedinim običajima zaista možemo da kažemo da je njihov koren možda u tom nekom paganskom periodu našeg naroda, a kojemu je crkva hrišćanska dala novi smisao. Ali ono što je bitno, da možda previše pažnje obraćamo na taj deo običaja. Imamo slučaj da dođemo na praznik Božića samo na badnji dan, kada se upali badnjak i kada uzemo badnje drvo i malo slame i odnesemo u svoje domove i mislimo da smo sa time završili praznovanje Božića i da se samo na to svodi Božić. Ne. Možda je u našem narodu to preuveličano i da se prvenstveno akcenat stavlja na to badnje drvo. Praznik se Božića pre svega proslavlja liturgijski u svetim hramovima kroz svetu pričešće. To je smisao i to je cilj praznovanja Božića, da se pričestimo svetim tajnama i da
kao što je cilj svakoga čoveka da se oboži, to je cilj na svaki praznik i na, svato, i na svakoj liturgiji. Ovo vezano za običaje manje važno i crkva pre svega poziva na, na sveto bogosluženje, na svetu liturgiju, a tek onda na, sve, na svaki ovaj deo ostali. Ako neko nije bio na Banjaku, ako neko nije možda unao slamu ili nema prilike da donese slamu jer živi u nekom soliteru, a bio je na svetoj liturgiji, postio je post, pričestio se u toku posta i pričestio se na, na svetoj liturgiji, on zaista dostojno praznuje praznik rođenja Hristovog. On je novorođenog bogomladenca primio u svoje telo kroz pričešće njegovim svetim tajnama. I to je osnovni smisao praznovanja Božića, pre svega u liturgiji, u crkvi, u zajednici sa Bogom i sa drugim ljudima, a tek onda kroz običaje, kroz padnje drvo, kroz slamu, kroz pijukanje, česnicu, i to je ono otprilike o čemu bi mogli da govorimo na ovo tvoje pitanje. Da, i moramo još jedan put napomenuti, kao što ste sami rekli, da običaje ne gledamo kao nešto što je jako bitno, nego da u običajima gledamo hrišćansku poruku i hrišćanski jedan običaj. Da, i sve ovo što smo govorili za običaje, i tu je pre svega bitna umerenost. Mi imamo nažalost, moram da spomenemo, i takvih situacija gde se na badnji dan ljudi malo više popiju i tome preteraju, i umesto da nam taj badnji dan služi na radost, da to budu dani kada proslavljamo Boga, mi možda nekim svojim postupcima obesmislimo i sam taj praznik svojim nekim ponašanjem. Znači, uvek treba imati u meru. I kada dođemo na badnjak, gde se pali badnjak, iako možda nazdravimo praznik rođenja Hristovog uz čašicu rakije ili vina, da to bude uvek u umerenosti, da budemo svesni momenta, da budemo svesni svetosti toga praznika, toga rođenja Hristovog, i da se u skladu sa time i ponašamo. Uvek dostojno, uvek primerno, uvek umereno. To je ono što će nam dati dobra, to je ono što će nam činiti da nam praznici prođu u radosti. A zamislite kako može da prođe praznik ako ga počnemo sa opijanjem i sa nekim besmislicama, kad odemo u neku krajnost, onda više to nije praznik. Onda je to nešto drugo, nažalost. Nekoliko puta u emisiji ste spomenuli važnost svete liturgije, bogosluženja. Možemo reći da zajednicu koju imamo u domu sa svojim porodicom, takvu zajednicu imamo takođe i u crkvi kroz svetu Evharistiju. Da. Možemo slobodno da kažemo da je i crkva naša porodica. Da je i u crkvi, u toj porodici imamo domaćina, a to je Gospod naš Isus Hristos, koji jeste i glava crkve. Kao što u porodici imamo glavu porodice, koji je otac, tako u crkvi imamo glavu te jedne velike porodice, a on je Gospod naš Isus Hristos. I u toj porodici, kao što i u ovoj maloj crkvi porodici, tražimo utehu, tražimo pribežište, iz nje crpimo snagu za napredovanje u svakom smislu, tako i iz te porodice koju nazivamo crkva, iz ovog crkva, pogotovo je potrebno da crpimo svoju snagu,
energiju, da crpimo svetost iz nje. U jednom momentu na svetoj liturgiji sveštenik kaže svetinje svetima. Misli se na svetinju koja jeste telo i krv Hristova, a koja se daje svetima, koja se daje narodu. Tu se narod naziva svet. On nije svet po svojim nekim moralnim osobinama, nego je svet pre svega po tome što svoju svetost crpi iz glave crkve, a to je Gospod Isus Hristos. On je taj koji tome telu crkvi daje svetost. Mi ne crpimo tu svetost iz svoje ličnosti, nego iz ličnosti Bogočoveka, Gospoda Isusa Hrista. I zbog toga je ta porodica veoma važna za život, pre svega život budući, život u Carstvu Nebeskom, a i za ovaj život, jer zaista onaj koji crpi svoju energiju iz bogočovečanske zajednice, koja je crkva, zajednice Boga i ljudima, on će imati snage zaista da prebrodi sva iskušenja koje nas u ova teška vremena snalaze. I on, ne samo on, nego i celokupna njegova porodica. I ako mala crkva, porodica, crpi snagu iz zajednice sa Bogom, ona će biti spremna, ona će biti jaka, ona će biti naoružana Božijim oružjem, a Božje oružje i milosrđe, i praštanje, i ljubav, i dobra dela, i ono sve što je dobro i što je čestito, to će porodica da unese u svoj život, i ona će zaista ta porodica da bude primjer svima koji žive oko nje i moći će da se ugledaju na nju i na njihov način života. A i u porodici će biti sloga, i ljubav i razumevanje, a to je ono što nam je u ova današnja vremena jako potrebno. Toko mi mislim, čuli smo dosta poruka i savjeta, ja ću vas za kraj emisije zamoliti za još jednu pouku. Pre svega, želim u ime naše crkve da svima poželim srećan i Bogom blagosloven praznik rođenja Hristovog, da praznik protekne u blagoslovu, u radosti, da na praznik ne bude samo kao svi ostali praznici, došao je, bio je i prošao je, mi smo seli, jeli, pili, ljubili se, a posle toga ništa, nego da nam ovaj praznik rođenja Hristovog bude jedan pokušaj življenja u ljubavi, življenja u svetosti, da pokušamo da sutrašnji dan i posle Božića živimo kao čestiti ljudi, kao ljudi koji znamo svoju veru, koji znamo svoj put, da budemo oni koji će se ugledati na Hrista u svemu, jer Hristos je pre svega i naš put i naša istina i naš život. Ako Hristovim putem hodimo, onda nismo na stranputici, onda ne hodamo u tami, nego hodamo u svetosti, jer On je naša svetost. Neka ovaj praznik protekne u takvom raspoloženju, da zaista svi budemo na okupu, svaka porodica u miru i u ljubavi, i da se zaista na ovaj sveti dan setimo i naših upokojenih bližnjih, da se setimo svih onih koji stradaju, na neki način pate i u našem narodu na Kosovu i Metohiji i zaista širom ovoga sveta, da pomenemo u svojim molitvama sve one koji su i gladni, i žedni, i bosi, koji možda nemaju priliku da Božić proslavljaju kao što mi proslavljamo, da su možda u nekoj teskobi i nekoj oskudici. Da
Božić bude Božić sviju ljudi, da Božić bude praznik radosti i ljubavi. Oče, hvala vam puno i Hrist se rodi. Vaistino se rodi i vama hvala. Poštovani slušalci, bila je ova emisija o prazniku, današnjem prazniku rođenja Gospoda našeg Isusa Hrista, ili još možemo reći Božiću. Koristim ovu priliku da napomenem raspored bogosluženja za sutra i preko sutra. Sveta liturgija počinje u 9 časova, večernje bogosluženje u 18 časova, i da vas pozovem sutra na božićni koncert crkvenog hora Sveti Jovan Krstitelj i dečijeg crkvenog hora Sveti Sava, oba su ovde kod nas iz Bačke Palanke. I još jednom da se zahvalim televiziji BAP, koja je zaista velikodušno izašla u susret Radio Tavoru kako bismo realizovali ovu današnju emisiju. Hristos se rodi. Majstorom se rodi.